nalogu Suda Bosne i Hercegovine, pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu izuzimaju određenu dokumentaciju iz Uprave za indirektno oporezivanje u zgradi sjedišta u Banjoj Luci, a vezano za predmet Jelena Majstorović. Majstorović je radila kao šefica grupe za sprječavanje krijumčarenja i prekršaje u regionalnom centru Uprave za indirektno oporezivanje. Pored nje, osumnjičeni su Radenko Popović i Stevo Savić, također uposlenici Uprave za indirektno oporezivanje. Osumnjičeni su pod istragom zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično djelo udruživanje radi činjenja krivičnih djela i krivično djelo zloupotreba položaja ili ovlaštenja. Uprava za indirektno oporezivanje u potpunosti podržava rad svih agencija za sprovođenje zakona u Bosni i Hercegovini, kao i rad pravosudnih institucija, te je na raspolaganju svim pomenutim tijelima u cilju potpune zakonitosti postupanja svakog zaposlenog, naveli su iz Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Na zgradi Bosanskog narodnog pozorišta u Zenici izbio je požar, te su povrijeđena dvojica radnika angažirana na sanaciji krova pozorišta. Do požara je došlo uslijed eksplozije plinske boce. Povrijeđeni su prevezeni na medicinski tretman u kantonalnu bolnicu Zenica. Naknadno je saopćeno da je zbog povreda opasnih po život jedan radnik prevezen u Sarajevo u klinički centar. Istraga je u toku. Oko 70 članova spasilačkih i medicinskih ekipa iz cijele Bosne i Hercegovine učestvovalo je danas u Sarajevu u pokaznoj vježbi u okviru nastavka napredne obuke za potragu i spašavanje u urbanim sredinama u Bosni i Hercegovini i obuke za medicinsku potragu i spašavanje. Među polaznicima pokazne vježbe su pripadnici Federalne uprave civilne zaštite, Republičke uprave civilne zaštite RS-a, lokalnih gorskih službi spašavanja i medicinskih ekipa. Danas sam ovdje u svojstvu instruktora potrage i spašavanja u urbanim sredinama i tu sam da svoje znanje i iskustvo stečeno na ovim edukacijama prenesem na svoje kolege spasioce iz cijele Bosne i Hercegovine. Samim ovom edukacijom moramo dizati svijest koliko je bitno upravljati katastrofama. Imali smo situaciju u Turskoj, kada je zadesila razorni zemljotres, gdje smo vidjeli da obučenost i spremnost spasioca je jako bitna i jako na visokom nivou. Time mi u našoj državi nastojimo da obučimo što više naših kolega, da sve naše stečeno znanje prenesemo kako bi država Bosna i Hercegovina bila spremna da odgovori na svaku nepogodu i svaku nedaću koja je zadesi. Ministar unutarnjih poslova Crne Gore Filip Adžić održao je konferenciju za medije na kojoj je govorio o detaljima privođenja i lociranja onih koji su učestvovali u prokopavanju tunela do Višeg suda u Podgorici. Adžić je rekao kako su policija i druge službe identifikovale osobe koje su učestvovale u prokopavanju tunela. Imamo osobe koje su se bavile prokopavanjem i u ovom momentu rekao bih da većina tih osoba dolazi iz Srbije. Svakako da su imali pomagače i iz Crne Gore. Ono što je značajno i što treba reći je da za 4 osobe imamo podnesene krivične prijave. Imamo i 2 prijave protiv NN osoba, rekao je Adžić. Kako je naglasio, u toj akciji učestvovali su državljani Srbije Milan Marković, Veljko Marković, Dejan Jovanović i Vladimir Ervić. Ministarstvo za vanredne situacije Azerbejdžana poslalo je konvoj humanitarne pomoći kako bi bile zadovoljene hitne potrebe armenskog stanovništva u azerbejdžanskoj regiji Karabah. Predstavnici armenskog stanovništva zatražili su od Azerbejdžana da zadovolji njihove hitne potrebe u gorivu i hrani. U skladu s ovim zahtjevom, konvoj kamiona sa humanitarnom pomoći koju je pripremilo Ministarstvo za vanredne situacije Azerbejdžana krenuo je prema gradu Agdamu. Vozila sa 40 tona hrane i sredstava za čišćenje prolazi kroz Agdam i stići će do grada Kandegdahija gdje živi armensko stanovništvo. U Libiji nakon poplava i dalje traje potraga za tijelima. Najteža situacija s najviše poginulih je u gradu Derna, gdje su katastrofu pogoršala rušenja 2 brane, ali i u susjednim gradovima je situacija teška. Gradonačelnik Suse Weilberg je u svojoj izjavi od 11. septembra naveo da je najmanje 50 porodica nestalo u tom gradu. Velika šteta nastala je i u dolini Kud, između gradova Bejde i Almarija. Najmanje 22 mještanina tamošnjeg sela Verdije nestalo je u poplavama. Ka poplavljenim područjima idu konvoji stotina kamiona i kamioneta koji prevoze pomoć prikupljenu u kampanjama organiziranim u glavnom gradu Tripoliju i drugim gradovima na zapadu Libije.